što se tiče prošle godine, izvelo se neki 5-6 tisuća tona roba preko granice i ove godine to neće moći. I mi imamo rok do 1.7. izvešćemo količinu koju budemo mogli. Igor Bebek, kao i ostali poljoprivredni proizvođači, samo se može nadati da će Bosna i Hercegovina moći izvoziti proizvode biljnog i životinskog porijekla iz Bosne i Hercegovine kada Hrvatska uđe u Evropsku uniju. Naime, dva granična prijelaza Bijača na jugu zemlje i Gradiška na sjeveru još nisu završeni. Rekonstrukcija graničnog prijelaza Gradišta, koja košta 300.000 konvertibilnih maraka, počinje sa građevinskom sezonom, a Bijače još nema ni izvođače radova jer tenderi za ponude završavaju 7. februara. Upravi za indirektno oporezivanje tvrde da se od budućeg izvođača očekuje rad u 3 smjene kako bi granični prijelaz zadovoljio minimalne kapacitete. Za ovaj primamljivi posao Vijeće ministara osiguralo je 4 miliona konvertibilnih maraka. A nakon ulaska Hrvatske u Evropsku uniju biće nastavak izgradnje graničnog prelaza. Zato smo osigurali dodatna sredstva od 5,7 miliona maraka iz IPA fondova za 2011. godinu. Hrvatska ima svoj interes u Bosni i Hercegovini da zadrži određeni povlašteni tretman kada je pitanje trgovanja s Bosnom i Hercegovinom i na temelju toga je angažirala svoje najjače resurse do predsjednika vlade, uključujući i sve razine. U vanjsko-trgovinskoj komori tvrde da Bosna i Hercegovina može zahtijevati i neko drugo alternativno rješenje ako se pokaže da nije moguće do odgovarajućeg roka završiti izgradnju ovih graničnih prijelaza. Jedna od ideja je osposobljavanje drugih graničnih prijelaza koji su u mnogo boljem stanju, a nisu do sada odobreni od Evropske unije. Potpuni prestanak izvoza za njih je neverovatan jer to ne bi dozvolilo ni vlasti u Bosni i Hercegovini ni Brisel. Za neke stvari, za neke procedure, naravno, dok se određeni objekat ne izgradi fizički, mogu se koristiti recimo neki montažni kontejnerskog tipa. Dakle, jednostavno, postoje tehnička prijelazna rješenja i siguran sam da će biti izvršena. I dok se umjesto gradnje priča o rješenjima, pojedini proizvođači, bez obzira da li postoji granični prijelaz, ne mogu izvoziti iz Bosne i Hercegovine. Proizvođači krompira ove godine ne izvozi jer naša zemlja kasnije u primjeni plana monitoringa. Ipak postoje obećanje od nadležnih institucija da će izvoz biti omogućen iduće godine umjesto 2015. ako Evropska unija odluči sadašnju primjenu plana monitoringa ranije prekontrolisati i omogućiti izvoz.